zadovoljstvom je da sam večeras ovdje sa vama na svečanom otvaranju Centra za fizikalnu terapiju i rehabilitaciju u saradnji sa renomiranim i prepoznatljivim medicinskim brendom Roma Trnovica. U prethodnom periodu Crna Gora i Turska su napravile značajne iskorake u unapređenju saradnje dvije zemlje u oblasti zdravstva, čemu je prethodio izuzetan napredak turske medicine na globalnom nivou, uključujući i afirmaciju velikog broja stručnjaka evropskog i svjetskog renomea. Istovremeno, u Crnoj Gori nastavljen je kontinuitet ulaganja u zdravstveni sistem u cilju unapređenja kvaliteta zdravstvene zaštite građana, kao i upotpunjavanja integrisane usluge u brzo rastućoj turističkoj ekonomiji na Mediteranu. Posebno nas raduje da u Crnu Goru dolazi specijalizovana i renomirana kuća koja na najsavremeniji način tretira pitanja rehabilitacije i najrazličitijih terapija u oblasti neurologije i ortopedije. Učestalost neuroloških oboljenja i trauma u vezi sa njima, za koje znamo da zahtijevaju težak i mukotrpan oporavak i kod kojih su vrijeme primjene i dostupnost najdjelotvornije terapije jedan od ključnih faktora za uspješno izlječenje, dodatno opravdavaju vrijednost ulaganja kojem večeras svjedočimo. Nesumnjivo, Podgorica dobija još jedan moderan medicinski centar. Zahvaljujući Romatemu imat ćemo savremene i učinkovite metode terapije koje vode ka bržem i cjelovitijem oporavku. Našim partnerima želim uspješan rad u Crnoj Gori, a našoj medicini i građanima što više ovakvih sadržaja i investicija koji će im biti dostupni i koji će doprinositi onome što je najvažnije, a to je dobro zdravlje. Hvala vam na pažnji.